Poštovani gledaoci YouTube kanala Istok Info, ekipa Istok Info nalazi se ispred Doma Narodne skupštine, gde su promovisani najmlađi potporučnici Vojske Srbije. Prve oficirske činove ponelo je 158 kadeta i kadetkinja 137. klase Vojne akademije i njih 29 iz druge klase Medicinskog fakulteta Vojno-medicinske akademije. Već tradicionalno predsjednik Republike Srbije Tomislav Nikolić uručio je sablje najboljim kadetima Vojne akademije. Sablje kao znak oficirske časti. Promociji potporučnika, osim najvišeg državnog i vojnog rukovodstva, prisustvovali su predstavnici diplomatskog kora, delegacija oružanih snaga prijateljskih zemalja, verskih organizacija, brojni gosti iz zemlje i inostranstva, porodice i prijatelji bivših kadeta i mnogobrojni građani. Promocija najmlađih oficira započela je svečanim strojem mladih oficira i kadeta Vojske Srbije, a kraj proslave obeležilo je nadletanje vojnih aviona kao i tradicionalno bacanje šapki u vis. Na svečanosti su učestvovali i vojni avioni Super Galeb G4 i MiG-29, kao i helikopteri Mi-17 i Gazela.